Jasno nam je rečeno upravo ovo. U, Bosni, u, u, u Europskoj uniji odluke se donose konsenzusom. Postoje zemlje članice Europske unije koje smatraju da i Bosna i Hercegovina treba da ide u paketu sa Ukrajinom, Moldavijom i Gruzijom. Današnji sastanak je napravljen, tako je rečeno, Da bi pokušali doći do političkog sporazuma. Ukoliko ne dođe do političkog sporazuma, onda ove zemlje više nema što da traže jer smo vam nudili i niste prihvatili. Ukoliko postignete politički sporazum 23. prilikom tog razmatranja, potpuno je realno da se priča i o statusu Bosne i Hercegovine. I naravno da je za nas to bio dovoljan razlog da, da, da učinimo sve što je moguće da dođemo do kompromisa, da dođemo do državnog političkog sporazuma. I zato je to trajalo zaista onoliko koliko je trajalo, gotovo cijeli dan. I na kraju smo postigli sporazum koji je plovat od određenih kompromisa, ali u kome ne stoji ništa što bi bilo koga ovdje i proglasilo pobjednikom ili, ili poraženim. Ako iko može nešto dobiti iako zaista se bude raspravljalo u Bosni i Hercegovini ko može dobiti je to su građani Bosne i Hercegovine i Bosna i Hercegovina sa kandidatskim a, statusom